Četiri učenice iz osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima istakle su se znanjem na okružnim takmičenjima i plasirale su se na republička takmičenja iz engleskog jezika, tehničkog i informatičkog obrazovanja i srpskog jezika. Posebno je interesantno to da će učenica Jelena Simić iz osmog razreda koja se plasirala na republičko takmičenje iz srpskog jezika biti jedina predstavnica iz Staropazovačke opštine. Konkurencija je bila velika, spremali smo se cijele godine. Takmičenje bilo je teško, test je bio težak, bila je gramatika, istorija jezika. Učenici ove škole dugi niz godina veoma su uspešni na takmičenjima iz ovog predmeta, a tako je bilo i ove godine. Na okružno takmičenje srpskog jezika plasiralo se 7 učenika iz naše škole i od njih 7 u rangu okružnog takmičenja 4 učenika su osvojila drugo mesto, 3 učenice iz 8. i 1 iz 6. razreda. Od 2 učenice iz ove škole koje su se takmičile na okružnom takmičenju iz književne olimpijade plasirala se Teodora Petrović, učenica 7. razreda, a nastavnica Radinka Šljukić ističe da je ovo prvo učešće na ovakvom takmičenju. Gradivo je prilično obimno, jer moraju sve književno-teorijski pojmovi, stilske figure i sva književna dela od 5. do 8. Teodora se za okružno takmičenje dugo i naporno pripremala, a i dalje vredno radi i nada se još većem uspehu. Meni je ovo prvi put, ali nije mi bilo teško, pošto sam se spremala od 5. razreda. Radila sam dosta testova i dosta tekstova sam bila čitala iz domaće školske lektire. Iz tehničkog i informatičkog obrazovanja plasirala se Emilija Urošević iz 8. razreda. Za takmičenje je bilo potrebno da se napravi rad na temu racionalno korišćenje električne energije. Prvo smo radili test znanja iz tehničkog i informatičkog obrazovanja, a posle toga smo trebali da odbranimo rad i tehničku dokumentaciju koju smo napravili na tu temu. Njena nastavnica Zorka Vudragović ističe da se prvi put iz ove škole ostvario plasman iz tehničkog i informatičkog obrazovanja na republičko takmičenje. Ove godine značajno je da se naša učenica Emilija plasirala na republičko takmičenje i veoma je važna činjenica da je iz te tehničke discipline ona jedina koja predstavlja Srem. A da joj engleski jezik nije stran pokazala je učenica Jovana Hinić iz 8. razreda. Ja sam se iz naše škole jedina plasirala na okružno i plasirala sam se i na republičko. Na takmičenju nije bilo veoma teško, zato što sam se veoma dugo spremala. Tražila se većinom gramatika i poznavanja jezika. Ove učenice ponosne su na dosadašnji uspeh, ali i dalje marljivo uče kako bi na republičkom takmičenju svoju školu predstavile na najbolji način.